Želiš ići na razmjenu, ali ne znaš odakle početi. U nastavku ti pokazujemo kako pronaći mobilnosti korak po korak. Ovo su destinacije na koje naši studenti mogu ići u okviru razmjene. A sada detaljno objašnjenje kako da ih pronađeš. Prvi korak je da posjetiš stranicu Kancelarije za međunarodnu saradnju. Zatim klikni na opciju Saradnja. Tu ćeš vidjeti sve univerzitete sa kojima je univerzitet sklopio sporazume o mobilnosti. Scrollaj stranicu prema dole i pronađi odjeljak Erasmus+. Klikni na Erasmus+, a zatim na Erasmus+ mobilnost. Prikazat će se lista zemalja dostupnih za studentsku mobilnost. Klikom na odabranu državu otvara se lista univerziteta koje možeš izabrati. Onda provjeri da li je za taj univerzitet objavljen poziv za nominaciju klikom na opciju Vijesti. Ako je poziv objavljen, pronaći ćeš uslove prijave, potrebne dokumente i rok za nominovanje. Prijava se vrši slanjem maila namjere na adresu iroludoa.unmo.ba. Uz mail je potrebno priložiti sljedeće dokumente: Learning Agreement, potpisan od strane fakultetskog koordinatora, certifikat o poznavanju engleskog jezika koji izdaje kancelarija, sken pasoša i Europass CV. Važno je da sva dokumentacija bude kompletna i poslana u naznačenom roku. Ugovor o učenju, Learning Agreement, je dokument koji definiše koje će predmete student pohađati tokom razmjene. Prije prijave potrebno ga je dostaviti fakultetskom koordinatoru na pregled i potpis. Studenti koji su imali ocjenu iz engleskog 8 ili više trebaju donijeti dokaz u kancelariju, dok ostali polažu test iz engleskog jezika, nakon čega se dobija besplatan certifikat u Kancelariji za međunarodnu saradnju. Kancelarija za međunarodnu saradnju nalazi se u zgradi rektorata, na prizemlju, prva vrata desno. Ako ti i dalje nešto nije jasno, na stranici se nalazi Q&A odjeljak sa najčešćim pitanjima i odgovorima. Sve dodatne i aktualne informacije dostupne su na našoj web stranici, društvenim mrežama i YouTube kanalu. Studenti koji imaju dodatna pitanja mogu nam se javiti putem e-maila, nakon čega možemo dogovoriti sastanak uživo ili putem aplikacije Teams.